Šampioni Srbije, rukometaši Vojvodine pred oko 1000 gledalaca u sportskom centru Slana Bara pobedili su vice šampiona Hrvatske Nekse rezultatom 29-23 u prvom meču nove sezone regionalne SEHA lige. Najefikasniji u pobedničkoj ekipi bio je Ovčina sa 5 golova, dok su jedan gol manje postigli Pribak, Prodanović i Nikolić. U drugom kolu Vojvodina će 23. septembra igrati protiv tima studenata Univerziteta Peking. Rukometaše Vojvodine očekuju i utakmice u EHF ligi, i to već tokom vikenda kada dočekuju crnogorski Lovćen. U dvomeču prvog kola oba susreta biće odigrana na Slanoj Bari.